Radovi na rekonstrukciji stadiona Karađorđe trebalo bi uskoro da počnu, izjavio je predsjednik fudbalskog kluba Vojvodine Dragoljub Zbiljić za Mozart Sport i otkrio da će fudbaleri novosadskog superligaša najverovatnije celu jesenju polusezonu odigrati u Bačkoj Topoli na stadionu TCA. Istakao je i da je cilj rekonstrukcije Karađorđa tako da na njemu mogu da se igraju sve evropske utakmice pa i grupna faza Lige šampiona. Radovi bi trebalo da traju 90 dana i postoji mogućnost da budu završeni do sredine oktobra, mada prvi čovjek kluba smatra da će ipak trajati duže. Donatori Fudbalski savez Srbije, a više od 2 miliona evra za sređivanje zapadne tribine obezbedio je grad Novi Sad.